ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، mi smo došli do poglavlja babu kauli Allahi ta'ala afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allahi illa al-qawmu al-qasirun. Ovo je naše 56. predavanje u komentaru, jeli u ciklusu predavanja vezani za komentar knjige Kitabu Tevhid. I ovo je poglavlje, autor počeo riječima poglavlje pa ga je naslovio ajetom. Poglavlje naslovio ga ajetom. I to je najljepše poglavlje koje se može nasloviti ajetom ili hadisom. Poglavlje kaže, zar su sigurni od Allahove zamke? Od Allahove zamke nije siguran osim narod kome propast predstoji. Ovaj ajet autor je spomenuo da bi ukazao na veličinu grijeha onome ili onoga koje je siguran od Allahove zamke. Spletke, jeli kažemo pod navodnim znacima, jer se spletka može shvati ili najčešće se shvata u pogrešnom kontekstu, odnosno u pogrdnom kontekstu, bolje kazati, pa ćemo onda kazati od Allahove zamke. I ova sigurnost od Allahove zamke, da neće biti čovjek iskušan, predstavlja, jeli, grijeh koji umanjuje srž Teuhida ili njegovu potpunost? Pitanje vama. Što manje? Anulira Teuhid u osnovi ili negira njegovu potpunost? Šta to znači? Da nije čovjek, da nije čafir, je li tako? Nije počinio djelo čega? Ne vidim se. Čovjek siguran, on je musliman, klanja, ali siguran da ga Allah neće iskušati. Siguran u sebe, jer u redu. Obmanjen sam sobom. To nije nevjerstvo, tako, on je musliman i dalje, ali je to greška. To je pogrešno. Ti si sebe izložio jednoj avanturi, ne znaš kakav ćeš izaći iz te avanture. Pa to negira potpunost imana. Jer mi imamo, braćo, iman koji je iman, osnova imana. A to je šta? Ispravnost, znači, teuhida, da je čovjek u krugu islama. Imamo iman koji je obavezan, vađib, i to je ova vrsta koja se može negirati, ali je čovjek u krugu. Imamo iman koji je mustahab. Pa svaka od ovih stvari znači može negirati čovjekov šta? Jedan dio tog imana. A najgore je kad se negira šta? Osnova imana. Kad se negira osnova imana, tada je problem. Tada čovjek izlazi znači van granica islama i to je najgora stvar koja može zadesiti vjernika. Kao što je s druge strane gubljenje nade u Allahovu milost, znači, jedan od grijeha. Pa nam ukazuje ovo, znači, da vjernik živi između straha i nade. To su dva krila za vjernika. Znači, živi između straha i nade. I na to nam ukazuje i Kur'an i Sunnet. I na kraju krajeva to je bio menheđ, ili put našeg selefa, koji su nas poučili kako čovjek da živi. To je ta braćnost, to je ta umjerenost islama. Ni jedna krajnost, ni druga, ni krajnost u koju su ošli kršćani, ni krajnost u koju su otišli židovi. Židovi su otišli u krajnost čega? Straha. On je samo strah. Kod židova je, znači, Bog da kažnjava. I samo. Kod kršćana, obratno. Bog je samo ljubav i milost i ništa drugo. Kod muslimana nije tako. Kod muslimana je i jedno i drugo. Ima oni koji su za kaznu, ima oni koji su za nagradu, a čovjek živi na toj nekakvoj sredini i znači, strahuje, a u isto vrijeme se nada. Pa je, znači, ovi ljudi koji su poricali poslanstvo i koji su u laž utjerivali poslanike, znači, povodom nije spomenuto, je li ovo,
kaže uzvišeni Allah te barake o tela, efe emine ehlul kura, en jetijehum besuna, bejaten, vohum na imun, kaže, zar stanovnici sela su sigurni da im neće doći naša kazna noću dok spavaju. Efe emine ehlul kura, en jetijehum besuna, buhan, vohum jelabun, kaže, a ili su možda sigurni da im neće doći naša kazna ujutro dok se igraju i zabavljaju, ustao si, miran si, noć prošla lijepo. Otkud znaš da ti neće doći Allahova kazna ujutro? Efe eminu mekrallah, zar su sigurni od Allahove zamke? Fela je'menu mekrallahi ilal kaumul hasirun, od Allahove zamke nije siguran osim narod kome je propisana propast. Pa čovjek, vi se sjećate riječi Abu Bekra, šta kaže? Kada je jedna noga bila u džennetu, a druga van, nisam siguran šta od Allahove zamke. Ha, jednom u džennetu, ali ova je na polju, ova je problematična, pola me je na polju. E, kad sa dvijema nogama dotaknem zemaljsku površinu sa stopalima, e, tad je gotovo, tad više zamki nema. Uzvišen je Allah, tad više nikoga iskušavati neće, ušao u džennet, to je završeno. U protivnom, sve do tada može biti. A to je Ebu Bekr hoće kazati, jel ovim Allahov robe, nemoj, a Ebu Bekr je, jel tako? Najbolji ući u džennet prvo ko? Poslanik, slasem, potom ko? Potom Ebu Bekr. Poslanici, pa vjerovjesnici, pa Ebu Bekr. Iako je hadis, iz ovoga umeta ulazi prvo ko? Poslanik, slasem, potom Ebu Bekr. Iako je hadis o tome daif. Hadis koji bilježe Ebu Davud, da će Ebu Bekr nakon poslanika, slasem, u džennet je daif. I tome se najviše raduje ko? Oni se raduju sve što je, znači, protiv muslimana i protiv islama, oni se tome raduju. Oni su bili sigurni da Allahove zamke, zašto? Zato što, braćo, uzvišeni Allah daje ljudima blagodati velike. I čovjek koji ima puno blagodati, on najlakše bude iskušan. Najlakše upadne u najlakše se, što mi kažemo, upeca pod navodnim znacima. Najlakše se obmane svojim stanjem i nakon toga, je li tako, kako dogovorio Firaun, kada mu je rečeno za blago, znači šta kaže? Innema utituhu ala ilmin indi, kaže, to je meni dato zbog moga znanja. Ja to zaslužujem, ko će drugi ako neću ja? Pa je obmanjen bio sam sobom. Jeste. Kaže Hasan al-Basri, kome Allah daje velike blagodati, a on ne vidi da je to vid zamke, kaže, ima pogrešno mišljenje. Dobio si nešto, uzmi to kao blagodat, ali nemoj isključiti mogućnost čega? Iskušenje. Nemoj isključiti to nikada. Nemoj uvijek niz blagodati, ja sam mašallah, tebarak Allah, i nakon toga onda budeš iskušan. Nego, jeste blagodat, Allah hvala, ali moram gledati da ta blagodat bude šta? Da je znači, jer čovjek kad dobije blagodati od Allaha, šta mu je dužnost? Da zahvali jezikom. To je prva. Ma tri. Koja je druga? Dobro, zahvala jezikom, znači srce mora biti svakako srcem. To je zahvala. Druga je, braćo, da zna da je ta blagodat od Allaha za ođel. Oma bikum min ni'metin fe min Allah. Vi nijedne blagodati nema da nije od Allaha. I treća, da ne bude s tom blagodaću nezahvalan Allahu. Allah ti dao blagodati metka i ti zavališ Allah, alhamdulillah, sve u redu, jel tako? I onda ga trošiš u ono što je zabranjeno. Imaš oči i gledaš ono što je haram. Imaš jezik, mjesto da pričaš lijepo, ti pričaš ružno i pogrdno. Pa okreneš tu blagodat u šta? U zahvalnost, stvorite te barak. Jer čovjek, braćo, ne zna, subhanallah, jedno večer sam bio na predavanju i dovedeše mi braća dvojica momaka, gluhonijemi. I došli, prate oni tako, jeli, predavanja neka, ali ne razumiju, ne mogu čut i ne mogu pričati. Pa ga ovaj brat što je tu pita, kaže, rukama one znakove, jel, pokazivam. Kaže, jeste li, kaže, ljut na Allah, vas dvojica? Kaže, nismo, što će biti ljut na Allah? Kaže, ja bi, kaže, ispitivaj. Kaže, ja bio ljut, kaže, na Allaha da sam koji. Kaže, pogledaj, kaže, Allah svima dao, kaže, blagodati, čuju, vide, a vama nije to dao. Ja bi, kaže, bio ljut na Allah. Kaže, kako ne, to je zabranjeno, može biti ljut na Allaha, mi smo zadovoljni, mi smo zahvalni Allahu za to. Ne čuje i ne priča. Ti mu pričaš i on gleda u tebe, ne samo prstima. Ne može ništa. Pa i onda čovjek ima blagodat jezika i onda bez kontrole, bez ičega. Kaže Katade, ljude iznenada zatekne Allahova kazna. I kaže, nikada, ovo Katade govori kao, jeli, Katade ibn Dijame, Sedusi, kaže, nikada ljude nije zadesila Allahova kazna osim u zabavi, igri i blagostanju. Kad se najviše zabave, tada će i, kako će se u njih danas stupiti? Oće iznenada ili pripremom polako?
Iznenada ljudi doći na pijecu, razvuku platno. Platno se razvuklo ovako, metar ga mjeri, drugi ponio zalogaj u usta, otvorio usta, niće ga staviti, niće ga vratiti. A onaj niće razvući platno, niće ga presjeći, niće ga prodati. Sudnji dan, u momentu. Iznenada. E takva je ljudima kazna bila. Tako su bili, znači, kažnjavani narodi koji su prolazili. I navodi se u hadisu, koga bileži ima Ahmed ibn Džerir i drugi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Iza ra'aita Allaha yu'ti al-'abda min ad-dunya 'ala ma'asihi ma yuhibbu fa innama huwa istidraj." Kaže, kada vidiš da Allah daje robu nešto što ovaj voli od dunjalka, rob, a on mu nepokoran, znaj da ga priprema za kaznu. Tako je rekao poslanik. Znaj da ga priprema za džehennem. Ovaj nepokoran, a uzvišeni Allah samo mu daje. Samo mu daje, da bi što više bio šta? Nepokoran. I zato su, braćo, iskušenja vjernika na ovoj zemlji veća od iskušenja nevjernika. Jer Allah vjernika čisti kroz iskušenja i daje mu veće stepene i zamijeni mu dunjalučku kaznu ahiretskom. Kakva god da kazna bila i kakva god iskušenja da bila našoj braći u Siriji, u ovo vrijeme konkretno, ne mogu biti iskušenja kao iskušenja u džehennemu, nikako. I kazne koju su sigurno neki od njih zaslužili, kao što smo i mi. Nismo mi meleki, jel tako? Ali ta iskušenja, uzvišeni Allah, koliko god da nama teško padala i svakako da nam teško padaju, uzvišeni Allah, inša Allah, te Allah hoće da učisti određene ljude i da je ne kaže na ahiretu, nego da imaju nagradu zbog toga. Iako razum čovjeka ne može nikako pojmiti da može neko ko izgovara šehadet i ko priznaje Allaha za gospodara, azuđel, da može tako govoriti, da može tako pišati, da može tako raditi. Ali poznavajući jeli, ljude i njihovu ideologiju i pozadinu o kojoj smo mi danas govorili nešto na hutbi, u šta vjeruju i kako vjeruju, to je dovoljno. Dovoljno je znači zato od koga ti dolazi kazna. I zato, braćo, naša je dužnost, mi, svako od nas, gledajući ove događaje, srce mu se cijepa. Vidiš dijete od 4 godine preklano. I ti razmišljaš sad dobro da je na mjestu tog djeta moje dijete. Leze moje dijete i preklano. U redu, jer tamo ono nečije arapsko, ne znam čije. Nego tvoje dijete da leži tako preklano. Djecu vidiš noge raskomadane. Znači, noge raskomadane. To su prizori koji, znači, da je neko to htio da tako napravi, da ljude plaši, ne bi mogao što su ti ljudi napravili. I onda, naravno, jeli, ljudi pitaju, svako se od nas pita, šta da ja radim? Šta ja sad mogu raditi da ja pomognem mojoj braći? Jer to je moja obaveza. To su moja braća. Allah pobratio nas i te ljude. A onaj ko ne brine o stanju muslimana, kako je došlo u hadisku Debu Jale, iako je hadis daif, ne pripada njima. Lejse min namelnem jehtem bi umunen muslimin. Ne pripada nama ko ne brine. Značenje hadisa ispravno. Ti si dužan da brineš o stanju muslimana. I to je zaokupilo sigurno razmišljanje svakoga od nas ko to prati i ko to gleda. I treba svako da uđe dnevno i da vidi jedan prizor, jednu scenu. Dužnost da uđe, da vidi i da to ne zaboravlja. Da ne bi ti naveče lijepo legao spavati, da nisi Allah azzurlu putio da pomogne našoj braći da izbavi iz zulma i iz nepravde u kojoj se nalaze. I to muči, to što muči vas i mene i druge muslimane, svi u nas, to muči našu ulemu. Naša ulema gleda to besplatno. Ne mogu ljudi promijeniti. Došli su iskušenja, ne možeš pomoći. Ne možeš pomoći u tom smislu kako bi ti volio pomoći da se to promijeni. Ali imamo nešto što je osnovno što možemo, što ne smijemo zanemariti, to je naša dova. Dova stvoritelju Tebarake ve Teala da pomogne našoj braći. A nema jačeg oružja i nema nam boljeg pomoćnika i nemamo drugog pomoćnika do našeg stvoritelja za ođelu u ovim teškim momentima. I ne može niko pomoći našoj braći da uzvišeni Allah da im se smiluje i da pokaže moć svoj kudret uništavajući te zločince i taj šljam dole koji teroriše, ne samo da teroriše, nego ubijaju čak i svoju braću magarce. Jeste vidjeli tamo kako su, ne znam ako ste vidjeli na klipu tamo ima, izišli su, bilo je magaraca do 15-20, došli se poubijali. Znači, magarce, krave, sve što naiđe živo, ubijaju. Znači, bez ikakvi, znači, nema tu pravila, ubijamo nekoga ko se bori tamo, nekakva Al-Kaida izmišljena, kakva Al-Kaida, nekakvi pobunjenici i tako dalje. Ali čovjek ima dovu. Poslanik Al-Sram kada kaže, kada čovjek digne ruke Allaha za ođel, kaže, on se stidne mu i vrati prazno. Nemo je misliti ako stigao ruke i dobio svoj brać u Siriji ili na bilo kom drugom mjestu, da to što si ti dovio, da je to, eto, dovio s 5 minuta, izgubio vremena i pričao i nakon toga ništa. Nikako. Uzvišeni Allah ti neće ruke tvoje vrati, a naročito kada je dova vezana za tvoga brata muslimana. A naročito kada je ta dova u zadnjoj trećini noći. Jer kaže poslanik sam da pored glave čovjeka ima melek i kad doviš svome bratu muslimanu, on kaže tebi isto to.
Jer i mi sutra možemo, bili smo iskušani prije skoro na sličan način, takav ili gori ili tu negdje, a ne mora znaš da nećemo opet. Pa čovjek ne treba biti siguran od Allahove zamke da ga neće iskušati. I kaže poslanik sa svemu hadisu, ko voli da mu se Allah odaziva u tegobama, neka dovi Allahu blagostanju. Voliš da se Allah odaziva kad ti je muka i ne da će kad te zaslužiš to prije toga da doviš kada? Blagostanju. Jer dova u braće u nedaćama su i mušici iskreni, je li tako? Fe ida rekibu fil fulk, da Allahe muhlisine lehu din, fe ida ne džahu milal bar, ida hum još rekun. Kad uzješu na lađu, kad se ukrcaju i kad se uzbur ka more, dove Allaha isk nema 100% ihlas i čistota u dovi. Kad se vrate na kopnu, opet mušici. Kad su u mukama, svako je svako iskreno Allahu. Ne, budi Allaha dovi kad imaš da bi ti uze prihvatio tvoju dovu i učinio je kabul kada nemaš. Pa je dova naše najjače oružje. Kad dovimo našoj braći, poslanik sam kaže u hadisu, lejse šejun ekrame ala Allahi mine dua. Ništa Allah kod Allaha nije vrijednije uzvišenije od dove bolan. Pa čovjek to ne smije zaboraviti. Salavat na poslanika sa sami dovu. Jer Omer radi Allah govorio da je dova okačena između nebesa i zemlje dok se ne donese salavat na poslanika sa osam. Tako došlo u vjerodostojnoj predaji od Omera, kao riječ Omera. I to je od adaba dove. Da se donese salavat na poslanika sa osam prije dove i da se donese poslije dove. I zahvala Allahu azza wa jalla, jeste. To je ono što mi možemo uraditi. I to je ono što čovjek, ako to ne učini, ulazi u ono, jeli, najnespretniji ili ulazi u značenje hadisa u kome se kaže da je najnemoćniji je čovjek koji je nemoćan da učini dovu. A najškrtiji je koji škrtari na čemu? Na selamu. E tako je došlo u hadisu. Najnemoćniji, taj je ađz, ne može pomjeriti ničim. Ako ne može dove dići ruke i doviti stvoriti tebareke ta'ala za sebe ili za svoje braće muslimane. Dobro, mi smo ovdje kazali, braćo, hadismo, znači spomenuli šta? Da kada uzvišeni Allah tebareke ta'ala daje ljudima nešto, a oni mu nepokorni, da je to istidrač, da je to priprema, znači daje im samo da bi, znači, što više, da bi što više kaznio. Kaže Ismail ibn Rafija, a od sigurnosti od Allahove zamke jeste da je čovjek da čini stalno grijeh, a očekuje da će mu Allah oprostiti. Ne, Allah će oprostiti da učiniš jedan put, dva put, tri put, ali ne ti namjerno činiš i neko ti kaže nemoj, kaže Allah će oprostiti. I činiš da li neko ti opomene nemoj, Allah će oprostiti. To je igranje. Sam si znači obmanjen sobom i Allahovom milošću. Jeste, Allah će oprostiti, ali ti si dužan šta da? Prestaneš. Jer od šartova ispravne dove imamo i 8 onih šartova. Jedan je od njih šta? El ikla ani zemb, da prestaneš činiti grije. Imamo 4 opća, od otih 4 se može napraviti 8, a od otih 8 se može napraviti 12 šartova. Ali ima i 8 koji mogu ući ova ostala 4. Jedan od njih je šta? Da prestaneš činiti grije. Onda čovjek čini stalno grijeh i pored toga obmanjen Allahom milošću. To je pogrešno. To je pogrešno. I ovo je, braćo, tefsir ispravan, znači kada se govori o ovoj zamci, o spletki. Jem kurune o jem kurullah, wallahu hayrul makirin. Oni spletke čine, Allah spletke čini, Allah najbolje spletke čini. Šta znači Allah spletke čini? Ovaj, znači, smisao koji smo pojasnili. Daje šta? Daje ljudima i roka, i vremena, i blagodati da bi griješili i onda i kazni. E to su te spletke koje je uzvišeni Allah, jeli, čini ljudima i to je kazna, jeli, jer uzvišeni Allah onda i kazni kaznom jakog i uzvišenog. I kaže uzvišeni Allah, tabarak je o ta'ala, وَمَنْ يَقْنَتُ مِنْ رَحْمَةِ رَبِّهِ إِلَى الضَّالُونَ فَمَا خَطْبُكُمْ أَيُّهَا الْمُرْسَلُونَ. U suri Al-Hijr kaže, a ko gubi nadu Allahovu milost osim ljudi koji su u zabludi. Ovaj kunut, nije kunut sa t, kunut sa t je, šta? Šta je kunut? Molim, dova na kunut. Kunut u arapskom je da dugo stojanje u nam ponizno pred Allahom u namazu. U okumu lillahi qanitin, je li tako u suri? El Bekare. I pred Allahom ponizno stojite. A kunuto sa ta, to je gubljenje nade, beznađe.
Pa kaže ovdje, ome jaknetu min rahmeti rabbihi lad-dallun. A ko gubi nadu Allahovu milost osim ljudi koji su u zabludi? Gubljenje, znači, nade ovdje jeste da čovjek ne očekuje u teškim momentima nikakvo rješenje, nikakav izlaz i izgubi, znači, nadu. Što stoji nasuprot čega? Ovoga prvog što spominjala, to je da je čovjek siguran od čega? Pratimo li se mi? Da je siguran od čega? Govorili smo sad, siguran je od Allahove kazne. Sjedi, ruka pod glavu, noga preko noge, ala berekte, siguran. Ovaj vamo je izgubio nadu u šta? To su dvije stvari koje su nasuprot jedna druge. To je pogrešno. Nijedan druga, znači, strana nisu ispravne. Niti smije čovjek gubiti nadu Allahu milost, niti smije biti siguran od Allahovog iskušenja. Da ga neće biti, ali iskušan, da neće biti ovaj ispitan. I jedno i drugo, znači, grijesi koji negiraju koju vrstu teuhida, koju vrstu imana. Kemalu teuhid, potpunost, a nije šta? Osnovu njegovu. Jer ako bi generirali osnovu, onda bi čovjek time izašao van okvira, jel, vjere. Pa je ovaj ajet autor spomenuo da bi ukazao da čovjek koji se boji Allaha ne smije ga njegov strah dovesti do stepena kog? Da izgubi nadu u Allahu milost. Jeste, bojim se Allaha, ali nisam do te granice došao da izgubim uzvišeni Allah, neće to od tebe zaođen. Pa zašto nam je onda govorio o svojoj milosti ako želi da ti izgubiš nadu u njegovu milost? Što će to da govori o milosti? Ne, nego on ti govori da ga se bojiš, da barak je o te Allah, ali nemoj u tom strahu preći granicu pa da izgubiš nadu. Pa da izgubiš nadu znači u njegovu milost. Nego ipak ima znači ovaj nada i nadaš se njegovom rahmetu. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: "Emen huwa qanitun ana leil sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirata wa yarju rahmata rabbih." Kaže zar je takav kao onaj koji u noćnim satima u molitvi vrijeme provodi padajući licem na tlo i stojeći u namazu strahujući od onoga jeli sudnjeg dana ili onoga svijeta i nadajući se milosti gospodara svoga. I kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: "Innal ladine amanu wal ladine hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah." Kaže oni koji vjeruju i oni koji hidžru čine i oni koji se na Allahovom putu bore, oni očekuju Allahovu milost. Pazite dobro ajet. "Innal ladine amanu." Oni koji "wal ladine hajaru" i hidžru čine "wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah." Ti očekuju Allahovu milost, njegov rahmet. To je ta nada. Jer džune, ređato je nada, strah i nada. Šta su svojstva ovi ljudi koji se nadaju? Ko će mi kazati? Ha, nagim beža. Da vjeruju. Da smo na Allahom putu. I? Lijepo, u redu. Šta je ovo? Šta ti zaključuješ iz ovoga ovdje kad sam spomenuo ove tri stvari? Imaš nadu na jednoj strani. Allah je rekao, oni se nadaju iskreno. Ali je spomenuo nekakve uslove. Baš tako. Rad. Rade. Nije sjede, ala bereketillah, bit će hajr, Allah će oprostiti, Allah je milostiv, ništa ne radi, ne pomjera prstom malim i kaže Allah će oprostiti. To je obmana samim sobom. Ne, ti se nadaš Allahovu milost, ali prije toga imaš djela, prvo ispravno vjerovanje, potom hidža na Allahovom putu, a hidža te vodi u šta? U praktikovanje vjere, jel tako? Ne možeš u Meki, ne možeš klanjati, ne možeš u Meki posti, ne možeš u Meki biti musliman, ne možeš ništa u Meki raditi, nego moraš hidžu učiniti. Bore se na Allahu putu, imaju rad i onda se nada. Znači, Allahu dragi, ja radim ono čime si me zadužio i nadam se tvoj. To je ispravna nada, protivnom je obmana samim sobom i svojim djelima. U što je upao veliki broj ljudi, jel tako? Obmanjen Allahom milošću i upao u to, jeli, svojim džehlom i neznanjem. Pa je ispravna nada ta u kojoj se čini ono što je Allah naredio i ostavi ono što je Allah šta? Zabrani. To je, znači, ispravno, jeli, ispravna nada, pa čovjek uzima, znači da dođe do te Allahove milosti, uzima nekakve esbabe ili povode dunjalučke da dođe do njegove milosti. Mi nećemo u džennet čime? Našim djelima. Ali mi radimo da bi se Allah nama šta? Kao učenik, braćo. Učenik u razredu ne može dvojka nikako. Kad god da proba, ne može do dvice, to je veliko nešto. Ne može. Ali radi, slomi se. I dođe profesor, on ispisao tamo pola sveske, sve pogrešno. Nije spavao danima, pisao, kaže, evo profesore, kaže, ovo je sve pogrešno, sam prekriži, sve to pogrešno. I ovo je opet na mjesto. I na kraju kaže, profesor, kaže, ti se trudio, evo ti šta.
dvojka, evo ti trojka, evo ti četvorka, možemo dati što želi. Zbog čega? Ali on to nije zaslužio, mi ne poredimo Allaha ni sa čim. Ali mi ne možemo zaslužiti našim djelima džennet. Ali zato trudimo se, pa nam se Allah smiluje zbog onoga truda našeg što smo radili, pa uđemo u džennet Allahovom milošću, te barake. I kada je došao, kada su došli meleki da obavijeste Ibrahima a.s. o rođenju njegovog sina, kaže Ibrahim a.s. kale ebešertumuni ala emmeseni il kiberu fe bimetu beširun kalu bešernake bil haq felatekum minel kanetin. Kaže, jeste li me to došlo da me obradujete nakon što me starost zadesila, čime ćete me obradovati? Kažu, obradovat ćemo te istinom, nemoj gubiti nadu Allahovu milost. Došao su meleki da ga obraduju, da će dobiti koga? Kog sina? Ishaka. Da će dobiti Ishaka, nije Ismail, nego Ishaka. Da će dobiti Ishaka. Pa kako ćete me obradovati, a ja u halu i stanju u kome jesam? U Omara je to, kako je došlo u suri Hud, u Omara je to u kaimetun fe bahiket, fe bešernaha, bi Ishaka u minu raj Ishaka Jakub. A njegova žena je stojala, pa se osmijehnula. Neki tumače to da se je dahike osmijehnula, kad je osmijehnula, kaže, nego dobila ciklus. Da bi mogla šta ponovo? Rađati. Obradovali, meleki obradovali, znači sa dolaskom, odnosno da će, jeli, dobiti Ishaka. Pa mu se kaže, mi smo te obradovali istinom, nemoj biti od onih koji nadu gube. Felateku minel kani ti, nemoj biti od onih koji su upali u beznađe. Pa je rekao, on kaže, وَمَنْ يَقْنَتُ مِنْ رَحْمَةِ رَبِّهِ لَبْضَالُونَ. Kaže, ne gube nadu Allahovu milost. Poslanik, zna, jeli, najbolje poznaje svoga, nakon našeg poslanika, sa sveme, niko bolje nije i potpuniji teuhid imao i bolje poznavao Allaha azza wa jalla od Ibrahima a.s. Pa kaže, a ko gubi nadu Allahovu milost, osim ljudi koji su onako u zabludi. Pa je znao Ibrahima a.s. da je Allahova milost, znači, iznad toga da jeli, i njegova milost i kudret iznad toga da, jeli, da njemu dječaka u toj poznoj starosti. Može biti ovdje se kaže ili balun osim oni koji su u zabludi da budu i nevjernici. Jer kaže uzvišeni Allah te barake o teala u svojoj časovnoj knjizi innehu la jesu min rauhillahi illa l'kaumul kafirun. Kaže ne gube nadu Allahovu milost osim narod nevjernički. Pa može biti ovdje smislena balun i jedno i drugo. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu u suri Al-Bekare kaže innal kafirune humu zalimun. Kaže kafiri su šta? Nepravednici, zalimi. Kaže Selef hvala Allahu koji nije rekao innal zalimune humu kafirun, da su zalimi kafiri. Da nije obratno. Jel od nas neko zalim? Ma nema dana da neko učiš zulum. Učiš ga prvo samom sebi ujutro kad ustaneš pa onda nadalje. Pa kaže hvala Allahu koji nije rekao šta? Da su zalimi? Kjafiri, nego rekao da su kjafiri zalimi. Jel razumijete? Znači, kjafiri su zalimi, ali ne znači da je svaki zalim šta. Jer čovjek uči nepravdu i komši, i sebi, i djetetu, i ženi, i tako da je roditelj. To je od prirode čovjeka. Od Ibn Abbas se prenosi da je poslanik sa osrme upitan o velikim rijesima, pa je rekao širk, da se Allah učini i da se gubi nade u Allahovu milost i da je čovjek siguran od Allahove kazne. To su od velikih šta? Od velikih grija. Ovaj hadis, u njemu ima, u njegovom lancu prenoslaca ima Šebib ibn Bišr. Ono nema se razišla. Neki su prihvatili, neki su odbili hadis. Neki kažu da su riječi Ibn Abbasa, da nisu riječi poslanika, sallallahu sallam, i da nije došao u ovome kontekstu kao hadis. Odnosno, jeli, da ispravnije, ponekad se, to je to, kod ravija ima nešto zove, al-wakfu wal-wasl. Da neko zaustavi hadis na ashabu, a da ga neko šta veže za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže ovo ispravnije su riječi Ibn Abbasa, nisu riječi koga? Poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Širk ovdje je došao, širk je vraćao najveći grijeh. To je grijeh sa kojim ne koristi dobro djelo. Možeš pored širka raditi šta hoćeš od dobrih djela, slomit se, nikakve koristi. To je grijeh koji pali dobra djela kada bi ispunila ovaj vasionu i kosmos, sve će spaliti. Neće čovjek koristiti, znači pored širka ništa. I zato je poslanik toliko upozoravao sahabe o širka i nas, jel, kao ummet, da se čovjek čuva, jel, širka, jer taj grijeh zaista, znači, uzvišeni Allah neće oprostiti nikom. Neće oprostiti, znači, širk. Mislimo, jel, ako preseli sa širkom, naravno, prije širka, jasna je stvar, ko dan, jel, te oba, briše širk. Ali govorimo, znači, ako čovjek preseli sa širkom, ne.
Inna Allahe la yagfiru an yushrake bihi wa yagfiru ma dune zalike li men yasha. Allah neće doprostiti da mu se širk čini, a oprostiti šta? Ono što je manje. Dobro, veliki širk ili mali širk ovdje, ili jedan i drugi, ili samo veliki? Samo veliki. Kod džumhura uleme braćo i mali. Većina uleme kažu neće Allah oprostiti ni veliki, ali rečeno je Inna Allahe la yagfiru an yushrake bihi. Allah neće oprostiti da mu se širk čini. Ko počini mali širk, jel počinio širk? Pa jeste. Širk. Mali i veliki, do duše. I jesu li isti? Ma nisu isti. Ali neće oprostiti Allah širk mali. A kakva razlika između njih u tom smislu kazne? Nikakva. Hajde nam Abdija kaži da, da presudimo. Aha, šta je? To je, braće, razlika. Veliki u smislu, ja sam rekao u smislu kazne, veliki širko počini nema, džehennem je vječno prebivalište. I završeno. A mali širko počini nije, jer on malim širkom nije izišao van okvira islama, bit će kažnjen za mali širk shodno ajetu, kažu mora koje je umro na malom širku. Šta znači na malom širku? Vi kao, tako mi moga babe. Tako mi babe. Zaklinjao se babom i mamom. To je šta? Mali širk. I nakon toga preseli nije se pokajao. Veliki broj uleme, znači, kaže, ne mora, ne može to, neće biti oprošteno. Mora za to šta? Odgoriti. Mora biti kažen za to. Pa onda šta u? U džennet. A neće vječno boraviti, nego će biti kažen koliko je zaslužio i nakon toga ide šta? Dok jedan dio uleme kaže, a to je manjinski dio uleme, kaže, ne, ovo se misli samo na veliki širk. Ko čini veliki širk, to a mali širk može uzvišenje Allah oprostiti i bez čega? Te obe. Jer čovjek koji dođe na sudnji dan, pio alkohol, činio nemoral, činio ogovaro, ta, i nije se pokajao ni od čega. Može li ući u džennet da ne bude kaže nikako? Uđe u džennet ne, da, ga, ne, da ne vidi džehennema nikako. Allah mu sve to oprosti. No, ispunio dunjaluk nepravdom, ali imao je pri sebi osnovu teuhida imana, kaže mu zviše, robe, sve sam te prostio, uđe u džennet. Ali je problem kad dođe do pitanja širka. Jer imamo šta za širk? Imamo, imamo ajet. Allah neće oprostiti da mu se širči. Koja vrsta širka? Ulema se podijela. Jer oni koji kažu općenito, misle na veliki i na mali, oni koji kažu ima mjesto, ima to mišljenje da je samo veliki, ima mjesto svoje. Jer ovdje se govori znači o vječnom ostalom. Tako da je ovaj pitanje insano najbolje da se znači ovaj mane jeli, naročito velikog, a i malog svakako, jer može biti nezgodno po njega. I kaže uzvišeni Allah te barake o teala, na početku sure Al-An'am kaže, počinje surba, kaže Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ard wa ja'ala dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kaže hvala Allahu koji je stvorio nebesa i zemlju i učinio svjetlo i tamu, potom oni koji ne vjeruju Allahu druga pripisuju, znači čine mu širk. I kaže uzvišeni Allah inna shirka la zulmun azim, i širk je šta najveći zulum, i to je nepravda najveća. I vi znate svi, jeli, ovaj, kada je Lukman ali sam savjetovao sina, ja sam čula sahabi, jel tako? Ovaj, pa su se pobojali, pa je rekao, onda su tefsirili da je zulm širk. Inne širk je le zulmu na zulmu. Protivno misli, činimo je nekome zulm i nepravdu. I kaže dalje, da gubi čovjek nadu u Allahovu milost. A to je, braće, ružno mišljenje o Allahu, azzawajal. Da čovjek gubi nadu u Allahovu milost, to je ružno mišljenje o stvoritelju, te barake o teana. A čovjek je dužan da ima lijepo mišljenje o Allahu. Da ne kaže poslanik, nemojte umirati nikako osim da imate šta? Lijepo mišljenje o Allahu. A čovjek umre, ima mišljenje o Allahu. To je pogrešno. To je znači neispravno. I da je čovjek siguran jeli, od Allahove kazne, a, odnosno zamke, kako nisi da tu uzvišeno neće uzeti i trun, onaj zadnji imana iz toga srca. I da hodaš, da budeš najveći, ne okorjeline prijatelj Islama i da govoriš protiv... Koliko je ljudi bili vjernici, bili sve nakon toga ostavili i tamo negdje još prihvatio kršćanstvo i počeo prišto protiv islama i tako dalje. Može uzvišeni Allah te barem tada iskušati jeli, čovjeka, pa ne treba biti siguran u tom pogledu. Ovdje je spomenuto tri velika grijeha. Nisu tri grijeha, nisu veliki grijesi, braće, ova tri. I nisu, znači, objedinjeni ova tri velike grijeha, je, znači, puno više od toga, ali su spomenuti ovdje kao primjer. A veliki grijeh je sve što čime uzvišeni Allah prijeti šta? Počinitelju, kaznom, prokletstvom, džehennemom, znači i slično tome. Ibn Tejmije kaže ili
negiranjem imana. Ovdje autor dodao jednu stvar, kaže, ili tamo kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže nije od nas ko uradi tako i tako. Nije od nas ko uradi tako i tako. To negira šta? Onda se smatra se velikim šta? Grijehom. Ne znam, ove riječi možda trebaju posebnu jednu analizu. Je poslanik kaže lejse minna men lem je taganne bil Kur'an, nije od nas ko melodično ne uči Kur'an. Znači, neučenje melodičnog Kur'ana je šta? Veliki grije. To je malo sporno. Ili kaže lejse minna men lem je hud min šavaribi, nije od nas ko ne krati svoje brkove. Jer je kraćenje brkova obavezno. Sada kažemo da je kraćenje brkova, ko ne krati brkove, da je to veliki grije. Možda treba dodatnu analizu. U svakom slučaju, ono što je prokletstvo, ono što je vezano za čovjeka da mu se prijeti kaznom dunjaločkom ili ahiretskom, misliš o tome, ili izvršavanjem ovi ili kazni, mislimo na šerijatski, ili ove odmazde na dunjaloku, misliš o tome. Kaže Ibn Abbas, vi imate hadis, on je poznat, ili tako, čuvajte se sedam šta? Veliki grijeha, tako poznat hadis Ibn Abbas. Kaže Ibn Abbas, veliki grijeha je bliže, više, prije da će i biti 700 nego sedam. Prije da ima 700, znači velik grijeha je puno, ali je tu spomenuto ti 7 zbog čega? Zbog njihove opasnosti. Tu je spomenuto njih 7 zbog velike opasnosti. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, od najvećih grijeha jeste da se Allahu širk čini i da je čovjek siguran od Allahove zamke i da gubi nadu Allahu milost i u njegov rahmet. Tako bilježi Abdurazak sa vjerodostojnim lancima prenosilaca, ali ovo su riječi koga? Ibn Mas'uda, ali smo spomenuli prije toga, jel od poslanika, sasvim da se prenosi isto. A od najvećih grijeha je širk. Širk bilo u rububijetu, braću, ili u uluhijetu. U uluhijetu čine mnogi. U rububijetu čine, rijetko se nađe da neko čini, ali znači nađu se i takvi, jel tako? Poput Nusairija i njima slični. Pa ako čovjek boji se Allaha, dakle, ne smije preći to u šta? Ne smije dođu stepena da izgubi nadu, znači u Allahu milost. I zato je, braću, naš selef je volio kada čovjek, kada je zdrav, čio, jak, pri snazi, da kod njega strah bude malo veći. A kad je na postelji bolestan, nemoćan, da bude šta? Nada veća. Pogledajte razmišljanja. Jer čovjek kada je u punoj snazi, mlad, čio, bogat, onda najmanje misli na koga? Stvoritelj nas ne misli ni na smrti, nešto. On misli ispred njega je dunjaluk, on planira bolan. Nikada planovima kraja nema. E tada treba strah da bude malo veći. A kada padne na postelju, tada ne može ništa, tada mu treba šta? I zato je, braćo, naš selef je govorio kad budu na postelji, leže smrtnoj postelji, kaže ljudima, pričajte mi, kaže, o Allahovim olakšicama koje je dao robovima. Što olakšica? Ko će mi kazati? Pričajte mi olakšica da čovjek kada je bolestan, ne može da klanja stojeći, klanja sjedeći. Čovjek na putu spaja namaze, krati namaze. Čovjek, što olakšica? Baš tako, bravo. Milost Allahova, pričajte mi, hoće kazati, pričajte mi o Allahovoj milosti robovima. Pričajte mi o Allahovim olakšicama, a olakšice su sve milost. Pričajte mi da imam što ljepše mišljenje šta o gospodaru. Ja sam sad na smrtnoj posteli i srešću gospodara za kratko vrijeme. Želim da moje mišljenje o mojem gospodaru bude šta? Što? Ljepše. Zamisli na smrtnoj posteli i kaže, i uzvišen je Allah pred mi u džahennem. U džahennem ima jedna posebna dolina. I od džehennema se neće spasti, Allah zna ko će. A čovjek na smrtnoj posteli. I umire takvim mišljenjem o Allahu, šta? Da će Allah kazniti da... Pogledajte kako. Ne, ne. Tad govoriš o Allahovoj milosti, o ljepoti, da čovjek sretne svoga gospodara sa najljepšim mišljenjem, znači o svome stvoritelju, te barake, o te jeste. Jer ovdje ako bi, znači, prevagnula, u ovim momentima ako prevagnula strah, pokvari čovjek svoje srce. Znači, sretne gospodara sa krivim, neispravnim ubjeđenjem. Kaže uzvišeni Allah te barek tala, jehafune jeumen te teqallabu fihi l'kulubu vel absar, i oni se boje dana u kome će pogledi ljudima ostati ukočeni. Boje se toga. To je taj strah, znači čovjek da razmišlja, znači o onome što, i subhanallah, sudnji dan, braćo, nema većeg tebi poticaja da paziš na svoje postupke od sudnjeg dana. Da razmišljaš o sudnjem danu. Sve što si uradio, nekome je nešto uradio, nekakvu nepravdu. Nisi uradio svoju obavezu. Znaš, na sudnjem danu da će gospodar te vaktala pita za to što si uradio. I moraš položiti račun. Ja ćeš ga ovdje izvršiti
jer ćeš tamo platiti. A tamo budeš plaćao, to se ne isplati nikako. Pa je sudnji dan, znači, taj koji reguliše, znači, ne dozvoljava čovjeku da izlazi van okvira, koji, jer ne može, jel, danas mogu raditi ljudi, ovaj, pogledajte što se radi. Nešto se tamo neko dogovori i kaže, to je političko smeće. Mi imamo vamo naš plan, našu platformu rada, mi radimo ono što su naši ciljevi, a dogovori to je druga stvar. Ne, nego čovjek je, znači, zato je mu'min otvoren. Nije zuvač, hej, nije dvoličan. Jer će dvoličnjaci biti posebno kazneni šta na sudnjem danu. I kaže uzvišeni Allah te barek ta'ala, وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ إِلَىٰ رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ أُولَٰئِكَ يُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ هُمْ لَهَا سَابِقُونَ. I kaže, koji daju dijeli od onoga što im se daje, a njihova srca se strahom ispunila zato što će svoga gospodara svesti. A pogledajte, daju i šta? Strahuju. Kaže uzvišeni Allah, oni, to su ti, kaže, koji hitaju da dobra djela čine i kaže, oni drugi u njima pretiču. E, to je taj strah koji uzvišeni Allah hoće. Znači da radimo, imamo, strahujemo, radimo i u isto vrijeme se, znači, nadamo nagradi stvoritelja Tebarake o Teala. Ovdje u ovome, znači, poglavu imamo 4 mesele koje je spomenuo autor, mi smo govorili o njima, to je prvo tefsir ajeta i sure Al-Araf, efe eminu mekre Allah, imamo tefsir i sure ajeta i sure Al-Hijr, ome jakrutu mi rahmeti rabbihi, jeli riječ Ibrahima a.s. Imamo ovdje tešku kaznu za onoga koji je siguran od Allahove kazne ili njegove zamke, i imamo ovdje tešku kaznu onome koje izgubio nadu šta u Allahovu milost. To su 4 pitanja koje je autor spomenuo u ovome poglavlju, pa nam nakon toga predstoji naredno poglavlje, a to je sabur na Allahovom određenju, o kojem ćemo, inša Allah, pričati nakon umre. Allahu te'ala, alamu sallallahu ala nabina Muhammed, ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ako ima pitanja, braći vezani, za ovo čemu smo govorili, mimo toga budu. Ja imam novine, pošto već to je ovo malo. Knjiga od Alija Salabija, Allah te poživio, knjiga od Alija Salabija je jedno posebno djelo. Zato što Ali Salabi, njegova znači djela izučavaju na medicinskom fakultetu. I znači od ljudi koji ima znači jako ozbiljan i naučan pristup znači pisanju. Sigurno siru ti ga da pročitaš za pečenje dženetski napitak. Kogod da piše o siri, ti ćeš naći neke stvari koje se ponavljaju. Ali svaki taj prvo knjiga jako obimna, s jedne strane, dotiče se mnogih detalja koje nisu tretirale, znači, i on puno se vraća na izvore, na argumente, za razliku, recimo, za pečenje napitka je više, znači, priča onako globalna i, znači, argumentovano kao neka vrsta sahih, vjerodostojne sire u tom kontekstu. I znači on ima poseban znači pristup da ima pouke, poruke, znači na svakog poglavlja ima poruke, pouke, znači šta zaključuješ ti iz toga, mi ponekad čitamo. Pročitam 20 stranica bitka na Huneinu. Pročitao se 20 stranica, alhamdulillah, ala berkila, idem dalje. A nisi zaustavio da kažeš, dobro, ta bitka na Huneinu, šta si ti zaključio iz nje? Mi moramo iz svakog tog dođa uzeti pouku sebi. Ali Salabi je tu radio na tako lijek, znači način, da je stvarno, znači ova braća da je Allah nagradi, znači na radu ove knjige, to je bio jedan veliki projekat i misle da je to od najozbiljniji, znači dijela koja tretiraju tu tematiku. Tako da je knjiga, svakako ti ćeš naći, tko je kofik? Ti čitaš o namazu i o taharetu. I pročito s knjigu 300 stranica o namazu i o taharetu. Uzmi od 300 stranica, on ti je tamo sažeo, to skratio. Ali nije to isto kao da ti potrebno polazi. E to ti isto tako sa sirom. Tako da je ta knjiga, znači, kogod bude mogao imao priliku da se priušti ovu knjigu, ona je korisna ne treba, znači je... I onda, braćo, knjige, ja znam da vi mnogi kupujete knjige, ili mi svi, ili kupujemo knjige, ostanemo i urafe, samo ih slažeš. Nema veze, neka je urafama. Neka knjiga je investicija koja možda će neko nakon tebe doći čitat i da ćeš ti uzimati nagradu za svaki harf što on pročita. Prvo, ti kad kupiš knjigu, samo dok si kupio islamsku knjigu, ti imaš nagradu. Zato što si time pokazao ljubav prema čemu? Da ti je neko donio knjigu, kuhanje, ne, kuhanje. Ono. Ne bi je kupio osim da ti je Hanuma kod kuće šta podvukla 3 puta crveno da moraš kupiti knjigu za kolu. To te mene zanima, prođeš pored toga. To mene ne zanima. Ali ja dok vidim knjigu, nisam svoj kaj bi smjela daje vam da je kupim. To je tvoja ljubav prema toj tematici, to je samo po sebi nagrada. A onda ne kažem ako nešto pročitaš svaki harf i nakon toga se ostaju svoje djece, mane kaže, djeto, ja sam kupio, ja nisam čitao, ali ovo mi je manet za mene da čitate.
Tako da knjigu, znači čovjek da ima knjigu u rafi, uzet će nekad da pročitaš, Allah i da pročitaš ovaj. Ja uzmem knjigu, ponekad kupim, ne može čovjek jedna knjiga sve što kupi pročitati, to je nemoguće, ne, nemaš vremena za to. Ali uzmem, samo otvorim vam ovaj indeks i samo pregledam naslove. O čemu je knjiga govorila? To je dovoljno da znaš, knjiga, ima knjiga o čemu priča. Ima sura El Hijr u Kur'anu. O čemu ta sura El Hijr u Kur'anu govori i koji se poslanik u njoj spominje i kakva je priča? Pojma ne. Nije dobro. Da bar znaš opće određena sura o čemu priča. Ta sura, šta je njena tematika? Bar da ne zna, u najmanju ruku da to znaš. Ako ne znaš više od toga. Tako i knjige znaš. Uzmeš knjigu, pogledaš sebi onaj indeks, vidiš šta te zanima, ima nešto posebno što te zanima, pročitaš to, pa ako jednog dana možeš čitati knjigu iz početka, cijelu da pročitaš, to je odlično, to je najbolje. Ali knjiga znači ostaje tako isto i znači i ova i bilo koja druga knjiga u koju znači rade naša braća, jer oni znači naša braća koji rade knjige znači rade po ne rade braća komercijalno. Oni rade prvo kao džemat, rade knjige. Sva ta zarada se ulaže u nove knjige, znači ne idu samo da rade, da štampaju, ala bereketila samo da se pare zarade. Kao što rade pojedine izdavačke kuće, prevode ovaj historija i ona biografija Baracka Obame i prodaju na bosanskom jeziku. Kakva je korist u knjizi Baracka Obame, neko zna historiju Baracka, a o Ebu Bekru i Omeru ne zna ništa. A nemamo historijat Ebu Bekra i Omera preveden. Ali imamo, prevešćemo biografiju Baracka Obame. Tako da je ovaj bitno da čovjek ili šta kupuje, ali knjiga koja dođe, ovaj i zato ne znam kako se tamo sa Buharijama, ali ja ne bi braćao nikome našo predanje, nema Buhari u kući. Ovo je za 60 eura, ovo je smiješno, na leđa insan da padne od smija. Ovo se ne može kupiti u arapskom svijetu za 60 eura. Ovakva knjiga. Knjiga jedna od 1200 stranica da je dobiješ za 15 eura, to je smiješno. S jedne strane, a s druge strane to je Allahova milost. Maš Buhari u kući, sjediš sa svojom djecom, polako, otvorite poglavlje, vrijednost Allahovi poslanika. Vrijednost ashaba, vrijednost poslanika i pročitaš 4-5 hadisa. Allah ti dao na bosanskom jeziku da čitaš Buhariju na kome je timovi ljudi radili 15 godina. Ako nisu i više, timovi ljudi, braću, nije timovi ljudi radili i ti to dobiješ za 60 eura. Eto ti tvoje muke i tvoji 60 eura koje ćeš potrošiti mjesečno na kolače. Jesu. Reci. Ajete sure seže se kaže kad mi ćemo učiniti da blažu kaznu iskuse prije one najveće ne bili se pokajali. O čemu se tu tačno radi, nekako baš iz konteksta? Pa to ti je, znači, to su ti ovaj, kao Firaun što je rečeno. O jeume te kumu sa edhilu ale Firaun en naru juareduna aleha guduvena vašija. Oni bi podvinuti vatri ujutro i na večer, a kada nastupi sudnji dan, ista stvar. Iskusi čovjek manju kaznu, iskuse znači tu kaznu, to je vid opomene. Ne bili se pokajali, prije nego što iskuse, već je ukazano koje će i jesu. Jel kaže se, dune la azabil ekbar. Ule nuzikannehum min al azabil edna, dune la azabil ekbar ila allahum jer džiun. El azabul ekbar, to je najveća kazna, to je...